uvaženi izaslanik Mirved Beganović. Poštovane dame i gospodo, predsjedniče federacije, potpredsjedniče, ministri iz vlade, premijeru, kolegice i kolege, koristim priliku srdačno pozdravim kao i sve ostale prisutne. Na početku diskusije ja želim da ukažem da ni ovaj budžet nacrt ni prijedlog u odnosu na sve one koji do sada bili, bez obzira ko obnašao parlamentarnu većinu, nije vodio računa o ravnomjernom razvoju, kako općina, tako i kantona, županija, već se politički smatrao političkim pijenom i onda je vršena raspodjela. To je najbolji dokaz ako vidimo kapitalne investicije i onaj dio koliko, preko 3 milijarde ulaganja u kapitalne investicije, a nemamo ravnomjeran razvoj. Osnovni princip EU jeste ravnomjeran razvoj regija, da li to našu federaciju ili Bosnu treka sutra, znači treba biti ravnomjeran razvoj i federaciji, voditi računa kada se donose odluke o budžetu i raspodjeli sredstava iz budžeta. Pored onoga što budžet služi da funkcioniše federacija, on mora obezbediti bolje uslove i onima koji žive, jer sav život se dešava u lokalnim samoupravama, u kantonima, županijama i to je osnov gdje se ističe ovaj sav silni prihod. Mislim da nepravda od startu koja je napravljena jeste, to smo raspravili zadnji put, to je raspored javnih prihoda, gdje pojedini kantoni i županije gube preko 20 miliona i ta raspored dovela te kantone veoma tešku županiju, veoma tešku ekonomsku situaciju, a investicije kapitalne se sprovode u nekim kantonima u ogromnoj količini i zbog toga imaju značajno i punjenje i PDV-a i javnih prihoda i zbog toga oni traže veći dio kolača. Kada bi te investicije prenijeli ravnomjerno na sve ostale sve županije kantone, vjerojatno onda i ostale učestvovale puno značajnije u punjenju tog. Nikada nisu urađene kriterije i metodologija raspodjele, to je najbolji primjer, evo, mi nismo dobili uz ovaj nacrt budžeta i izvršenje budžeta sa 39. ili evo nakon rebalansa, to govorim iz razloga što je u ovoj godini bilo 16 miliona za niže nivoje vlasti i u ovom nacrtu je 16 miliona, ne znam da li je raspoređeno, da li je isplaćeno, da li će biti isplaćeno do kraja godine ti 16 miliona i na koji način se vrši ta raspodjela. Ta raspodjela mora se voditi računa nekim. U nekim, evo ja dolazim iz Sunsanskog kantona županije gdje je nezaposlenost skoro 60%. A neki imaju zaposlenost ispod 50% i značajnije i dobiraju sredstva poticajna i sve ostalo i nemamo ravnog razvoja, a Unsko-sanski kanton je nažalost od tih 16 dobio nula, ne znam da li će biti nula i u ovome sljedećem. Način na koji se to dijeli, da li će neko, i mi imamo 6 poslanika, ja onda ja obično kažem oni što su iz parlamentne većine, nemojte ocenijati, izborite se onda da to bude odmah ugrađeno budžet, ali ne mi koji smo i u poziciji da onda moramo dovoditi se u pitanje da li smo za svoj kanton i za one građane koji tamo žive. Veoma je pohvalno da je ova prihodovna strana počela se puniti, međutim, punila bi se puno više da imamo. Kao što vidimo u raspravi, javnih poduzeća, svi su mali dobit. I BH Telekom, i Elektroprivreda, i onda nema onoga poreza na dobit koja je 10%, ili smanjen i povoljan, jer na taj način, zato što je i dobit tih poduzeća bila plijen i onda se ona raspoređivala za neke namjene koje nemaju svoje rezultate. Apsurdno je da u nacrtu budžeta ne poštujemo zakone koje smo izdonijeli. Ja ću navesti Ministarstvo poljoprivrede gdje je zakonom predviđeno 3% budžeta. U ovom budžetu nije predviđeno ti 3% i dosta je manje, iako je iznos isti kao i prošle godine. Ali nije rečeno da ima prenešenje obaveza iz prošle godine skoro 50%, da je preko 30 miliona neispunjeni obaveza, što znači da poljoprivrednici u ovoj godini neće dobiti 68 miliona koliko je predviđeno, već je vjerovatno pitanje ti 30 da li će se ispoštovati. Također, ovdje smo raspravili i o koncesijama i mogućnosti. Ja mislim da vlada mora puno više sa nadležnim ministarstvima vidjeti na koji način da doprinese punjenju budžeta. Iz razloga to govorim, jer ima stvari gdje se može utjecati na stanje na terenu da se budžet značajnije puni i da ti prihodi budu značajniji, a to je, i evo, ovdje primjer, usvojili smo 20 miliona do kraja godine za zapošljavanje i idući godini plan je 50 miliona. I tu se mora voditi računa napraviti neki način kriterija da pomognu se oni dijelovi kojima je nezaposlenost puno veća. A najznačajnija poduzeća u tim kantonima, županima je preuzela vlada federacije. Pa upravlja sa značajnim resursima, ja ću navesti primjer Komerca, a ima na Unsko-sanskom kantonu hrpu poduzeća koji su na kraju uništene, mogli su biti značajno mjesto zapošljavanja. Također, što se tiče rashodovne strane, mi smo usvojili izmjene dopune zakona o državnoj službi. Ovdje rečeno nećemo povećavati troškove, a povećali smo, evo, vidimo 3% je povećanje. Znači, iako to je zakon, kada bude na snazi, bit će novi zapošljavanja, ali omogućava nova zapošljavanja i vjerovatno će taj trošak da li će biti predviđen. U troškovnoj strani također mi ovdje usvajamo likvidnost ovog budžeta se održava na način da se uzmeju kratkoročna zaduženja. Vidimo da su ta zaduženja dugoročna i kratkoročna. Kamate same 121% su povećane, preko 100 miliona i imamo glavnica kad ukupno saberemo milijardu i nešto. Ako uzmemo koliki je ukupni budžet 2 milijarde i 300 nešto miliona i ako imamo dugoročni obveze za milijardu ili 100 miliona, to je znači da smo mi blizu preko skoro 50% svog prihoda dužni već nekom.
Gledajući ove kapitalne investicije, vidim da je tu 3 milijarde i preko 300 miliona, ima još realizirati se oko 2 milijarde. Ali evo postavljam pitanje, kako to da u 68 miliona za hitnu pomoć od poplava implementirano skoro 50 i županije pojedine gdje se da se ta poplava traže ponovo sredstva, gdje su raspoređena, ona županija koja nije imala poplave ne može tražiti ta sredstva, vjerovatno ja ne znam gdje su završila, i onda se iz ovih grantova koji su predviđeni za pomoć nižim nivoima vlasti ta sredstva traže zato što se tamo desila poplava. Također, kad gledamo ove projekte, vidimo da je tu preko 40 kredita, ino kredita za projekte. Preko 40 i ti krediti, znači ukupno je 3 milijarde 300 milijuna, realizirano je skoro 50%, 50% nije, a mi svake godine, pošto svaki kredit ima onaj grace period, ima onaj period kada dolazi svake sljedeće godine dolazi neke nova naplata kredita, postavlja se pitanje ako se ne bude vodilo računa da će ta onda naplata dovesti u pitanje funkcionisanje institucija sistema. I evo mi uvijek uzmano dižemo te kreditne obaveze kroz emisiju obaveznica i kroz kratkoročna zaduženja i kažu to ne košta ništa, mi vratimo. Ali kad kamate pogledamo, Bogom ne vraćamo. I još jedno pitanje koje je bitno u tim kapitalnim investicijama i kapitalnim projektima, ja postavljam pitanje da vlada dostavi koliko je na nepovučena sredstva, koliko se plaća penala. Samo iz jednog poduzeća ovdje je primjer bio da je privrede elektroprivrede Herceg Bosne 1.200.000 za jednu godinu dana. Gdje su ostali koji su aplicirali, dobili sredstva, digli kredite Svjetske banke, KfW-a, Evropske banke za obnovu razvoj sredstva i onda nisu pokrenuli projekat, sredstva su rezervisana i plaćamo kamate, federacija plaća kamate, to je svi građani ovoga kantona. Mislim da u konceptu donošenja nacrta budžeta i ovaj nacrt ima mogućnost, ali ukoliko ne dođe do jednog cjelovitog pristupa, promjene pristup planiranju budžeta, da nećemo, vrlo brzo ćemo dovesti i funkcionisanje i ovog budžeta, jer na ovakav način neće se moći funkcionisati. Nacrt kao nacrt, on ima svoje efekte, međutim, prijedlog budžeta, koliko ne doživi neke izmjene, bojim se da neće dati, a imamo sve više zahtjeva i donosimo zakonske propise na kojima namećemo nižim nivoima vlasti određene obaveze. Evo, i ako bude nastavak sjednice, u tom kontekstu imamo pregled da će biti nametnuto za određena socijalna davanja nižim nivoima vlasti. Nismo ih pitali. Zakon lokalne samouprave podrazumijeva da oni moraju biti, da li mogu nositi terete, a ne da im mi namećemo i onda dovodimo pitanje funkcionisanja i lokalnih samouprava i kantona i županija, zato što mi jednostavno ovdje u ovom dijelu obezbedimo sredstva za funkcionisanje institucija federacije. Hvala lijepo, toliko.